Gde u Kragujevcu ovog jula? U Galeriji Mostovi Balkana u 20 časova otvorit će se izložba Dušana Đokića Akvareli. Ko je izmislio strah od javnog nastupa ispod čevka? Predavanje Ivane Retkus u Domu omladine sa početkom u 19 sata. Premijera u Cineplexu film Spider-Man daleko od kuće, prikazivajući se od 4. jula. 6. do 7. jula u centru sela Dulena održat će se druga dulenska pijaterijada i prva štraparijada sa uživom muzikom nakon ove manifestacije. Otvaranje izložbe slika Marije Marković sa početkom u 19 sati u Domu omladine. Film Romana Polanskog Chinatown u Domu omladine sa početkom u 21 sati. Književna radionica Sloboda reči SKRC-a 10. jula u 20 časova na letnjoj sceni SKC-a. Koncert bendova Syndrom i Stone Sleepers sa početkom u 22 sata u Domu omladine. Street Art festival na letnjoj sceni SKC-a u 18 sati. Koncert Rock Requiem sa početkom u 22 sata u Domu omladine. Projekt na Košutniku u organizaciji Garage Reunion 13. jula. Koncert folklora Dance with Indonezija na Đačkom trgu od 20 sati.